Kako i na koji način svaka lokalna samouprava u Vojvodini može i treba da unapredi sport u svojoj sredini sa ciljem da se što više deci i mladih bavi sportom, predstavljeno je na prvom radnom sastanku na temu Unapredimo sport u Vojvodini. Dane Basta, pokrajinski sekretar za sport i omladinu i njegovi saradnici okupljenima su predočili na koji način mogu da unaprede sport u svojim sredinama. Prešli smo polako pravilnike, čuli smo od ljudi kakve probleme imaju na terenu, tako da ćemo zajedničkim snagama u narednom periodu rešavati te probleme i uraditi pravu stvar za sport u autonomnoj pokrajini Vojvodine. Cilj je da lokalne samouprave i kompletan sistem sporta uputimo sa pravilnicima kako bi se povezali sa lokalom, sa autonomnom pokrajinom Vojvodinom, sa krovnim ministarstvom. Naravno da je svima cilj da se što više dece bavi sportom i da školski sport funkcioniše kako treba, ali ovo je neki pravni okvir koga smo se mi danas dotakli. Gradonačelnik Nikola Lukač istakao je da je Kikinda grad sporta, a jedan od dokaza da je to zaista tako su i izdvajanja iz gradskog budžeta za sport i sportiste. Više od 6% ukupnog budžeta, oko 180 miliona dinara, godišnje izdvaja se za sportske aktivnosti. Gde je u stvari tema bila predstavljanje onoga što svaki sportski kolektiv, svaki granski savez, ali i teritorijalni savez na lokalnom nivou treba da radi, kako treba da se ponaša, šta sve treba da ima da bi moglo normalno da se funkcioniše, uz maksimalnu toleranciju i uz maksimalnu saradljivost pokrajinskih institucija koji žele da poboljšaju sistem sporta na teritoriji autonomne pokrajine Vojvodine i naravno u svakoj lokalnoj samoupravi. Razmene iskustava, problema, čuli smo razne probleme svih lokalnih samouprava, manje više oni su slični u svakoj lokalnoj samoupravi, izneli smo svoje predloge, sugestije kako da sportski kolektivi, teritorijalni sportski savezi mogu dodatno da pomognu i da implementiraju određene sugestije pokrajinskog sekretarijata, naravno i da sve ove ideje pokušamo da u narednom periodu stavimo u lokalne strategije i naravno koja će biti deo nacionalne strategije sporta za narednih 10 godina. Jedna razmena iskustava, razmena tih lokalnih problema, sugestije, ali i predlozi iz sekretarijata koji će nam u narednom periodu mnogo značiti da pomognemo svakom sportskom kolektivu na teritoriji grada Kikindeo. Kao što znate, mi izdvajamo lepa sredstva iz budžeta da bi naša deca, naši sportisti, naši talenti, ali i treneri imali što bolje uslove za rad. Naravno, planirali smo i projekte u infrastrukturu sportsku, nastavit ćemo saradnju sa pokrajinskim sekretarijatom, sa ministarstvom i naravno sve u cilju još boljih ostvarenja rezultata sportskih, ali i da se deca bave sportom. Prvom od 11 sastanaka koliko ih je planirano na ovu temu, pored predstavnika našeg grada, prisustvovali su i predstavnici iz Novog Bečeja, Bečeja, Žitišta i Nove Crnje.